smatra sam da mi je tako lakše se izraziti i da ne moram nikom polagati računa, je dobroše, jel, onda je odgovornost samo na meni. To je trebalo dosta godina dok sam uspio se s tim nekako utrvati i kroz to polako rasti. Naravno, još jedno 50 godina tako da budem zrao po tom pitanju, ali ok. To je možda najvažnije zašto sam se odlučio. A u ostalom, ja nisam povjesničar koji radi u nekoj instituciji, ustanovi, nego sam se povijesti zapravo zainteresirao uz oca koji je povjesničar. Ovako zapravo nekako kaskajući, ono što se kaže, od malih nogu, a kasnije negdje taman je to ispalo nakon ovog našeg zadnjeg rata domovinskog, jel, kada sam radio kao novinar i obilazio šire karlovačko područje, neko vrijeme sam bio dopisnik sa slunskog područja i tako, i tada sam se družio s jednim jako dragim čovjekom, Jurajem Štefančićem iz Barilovića, inženjerom strojarstva, koji je bio i vrstan stručnjak, a i silan zaljubljenik u arheologiju, povijesti, koji je jako puno pridonio tim svojim otkrićima. I nekako uz njega, malo po malo, družio sam se jedno 15 godina, on je prerano otišao.